Sedma konferencija Bečkog ekonomskog foruma ove godine okupila veliki broj zvaničnika iz jugoistočne Evrope. Bilo je prisutno nekoliko premijera i članova vlada, bili su prisutni predstavnici, uzeli učešće predstavnici banaka, investicionih fondova i međunarodnih organizacija. Moram reći da je možda ovo jedno od do sad najbolje organizovanih konferencija Bečkog ekonomskog foruma. Iskoristio sam priliku da saopštim da je Crna Gora stabilno ekonomsko područje, da pozovem sve zainteresovane investitore da ulažu u projekte koji su u fazi završene tenderske dokumentacije i koji će biti sigurno realizovani naredne i 2012. godine. Poslije zvaničnih sastanaka imao sam niz, rekao bih, veoma interesantnih razgovora sa potencijalnim investitorima i očekujem da će Crna Gora sljedeće godine biti u prilici da dobije jedan novi talas investicionih ulaganja, a za to su stvoreni svi uslovi.